pa poput obećanja pamtim svaki dan zabavljanja riječi. Čini mi se svake sjetim se, al nema je kraj mene. Kažu, prošla je kroz mnogo toga našla, utočište je kod Boga tražim. Noćas pred tim vratima sam ja i molim da mi je da. Sada kad bi mogo biti s tobom kao nekada, da mi te vrati samo jedan dan, da svu ljubav što sam drugim samo tebi dam, da tebi samo tebi pripadam. Sada kad bi mogo biti s tobom kao nekada, da mi te vrati samo jedan dan, da svu ljubav što sam drugim samo tebi dam, i da tebi samo tebi pripadam. Pa poput obećanja pamtim svaki dan zabavljanja riječi. Čini mi se svake sjetim se, al nema je kraj mene. Kažu, prošla je kroz mnogo toga našla, utočište je kod Boga tražim. Noćas pred tim vratima sam ja i molim da mi je da. Sada kad bi mogo biti s tobom kao nekada, da mi te vrati samo jedan dan, da svu ljubav što sam drugim samo tebi dam, i da tebi samo tebi pripadam. Sada kad bi mogo biti s tobom kao nekada, da mi te vrati samo jedan dan, da svu ljubav što sam drugim samo tebi dam, i da tebi samo tebi pripadam. Thank you.
grozno. Djeteta Tešan 2003. godine otvoreni. Ajmo jedan veliki aplauz za Petana. Eto, Petan ga je otvorio. Drago mi što smo se skupili u ovolikom broju. Ajmo Džinać prvo. Cijenjeni posjetioci, želimo vam dobro veče. Dobrodošli na prvo polufinalno veče Dječjeg festivala Tešanj 2003. godine. A vi kažete? Je li nekom krivo što neće pjevati? Nakon punih godinu dana ponovo smo sa vama u najvećem dječjem spektaklu na prostoru Zedo kantona. Zato vrijeme je i da se dobro, šta? Zabavimo! Kao i prethodna tri festivala i ovaj će voditi voditeljski par, moj kolega Sanjin Kotorić. I onda kaže aplauz valjda, je li tako? Tako je. A da vidimo koliki je za moju kolegicu Dženaidu Krčalić.
Tako, tako. Ali prije nego i svečano otvorimo mi, pošto je to Fetan uradio, par zanimljivih podataka. Naime, učešće na ovom petom poredu dječjem festivalu uzelo je čak 37 učesnika. Bilo ih je i puno više. Međutim, Trema je uzela svoje. Ipak ostali su samo najbolji, odnosno najhrabriji. 15 učesnika stiže nam iz osnovne škole Huso Hodžić. Huso Hodžić. Deset učesnika stiže nam iz osnovne škole 1. mart Jela. A četiri iz osnovne škole Mustafa Mulić Šije. Naravno, tu su i učenici osnovnih škola Abdul Vehab Ilhamija Kalošević, Gazi Ferhat Beg Jablanica, Terešat Kadić Krndija. A najmanje vas ima. Nešto ste zakazali ove godine. Imamo i takmičara koji nam dolaze iz Republike Srpske, iz osnovne škole Dositej Obradović. Šta, trebalo kažemo, bravo! Svi oni raspoređeni su u dvije polufinalne večeri, samo najboljih 16 bit će u finalu. Predstaviti ćemo vam i žiri koji će izabrati prve finaliste, odnosno najboljih 8 iz ove večeri. Suljo Srkalović, nastavnik muzičkog vaspitanja. Adis Mujanović, zvani Krila, muzičar i član grupe Alibi. Tako, tako. I Dženaida Krđolić ispred nezavisne televizije. Ajmo opet. Hvala. Sad opet ja. Sve naše takmičare pratit će upravo Adis. Hoćemo još jednom zaci. A da ne gubimo vrijeme, napokon da krenemo. Ovi iza naših leđa su prilično nestrpljivi. Naša prva takmičarka ima 9 godina. Učenik je osnovne škole Huso Hodžić Tešanj. Omiljena pjevačica joj je Mija Martina, a hobio je skupljanje salvetica. Dame i gospodo, Mensura Kašibović. Idemo napokon da malo pjevamo. Mensura Kašibović. Ali ni noć na brinu.
Hvala Mensuri. A ni jedan dječji festival nije prošao bez naše sljedeće takmičarke. Gdje si, gdje si? Ide u osnovnu školu Huso Hodžić. Dobro. Ima 13 godina, hobio je odbojka, najomljenija pjevačica, odnosno glumica Natalija Oriero. Znaš ti ko je Natalija Oriero? Ko je Natalija Oriero? Mili! A dobro. Alma Ruštić! Idemo još jedan aplauz za Almu. Naša treća takmičarka također nam stiže iz osnovne škole Huso Hodžić. Ima 9 godina. Hobio je slušanje muzike, a omiljena grupa Tatu. Predstavljamo vam Adaletu Omerbašić. U njenom naručju. Ve i
Eto tako. U goste nam stiže Melisa Muminović, ima 11 godina i također učenica osnovne škole Huso Hodžić. Puno vas je večeras, ali nešto zato biti na sljedeću. Alo. Jel' tako? Nećete. Ovio joj je glazba. Jel' glazba? Jeste. A omiljeni pjevač je Edo Majka. Ipak, čas neće pjevat. Neće čas pjevat ništa od Ede Majke, već će nastupiti sa pjesmom Više nisam tvoja. Melisa Muminović. Konačno je vrijeme da neko pravo muški zapjeva. Ovo je i prava prilika da poslušate nešto narodno. Za Kemala Malovčića svi ste vi sigurno čuli, a za Muharema Krušku. Ima 9 godina i ide u osnovnu školu 1. mart Jela. Hobi mu je fudbal, a omiljeni pjevač ko drugi nego Kemal Malovčić. Idemo jedan veliki, veliki aplauz za njega. Na zemlji
zlato, svaka svadba raspjevana, naša neće imat zlato. Hoćemo još nešto narodno? E, Bog me, hoćemo. Hoćemo nešto od Halda Bešlića. Naš sljedeći gost dolazi nam iz osnovne škole Gazi Ferhat Beg. Znaš li odakle? Gdje je ta škola? Jablanica. Hobi mu je tenis. A pjevaće večeras prvi poljubac. Adel. Adel Džanić. Adel Džanić, izvoli. Ljubav samo
E, sada bi samo malo zamolio da napravite ovdje kruga. Ovdje baš ispred mene. Napravite kruga, dolaze nam specijalni gosti, naši najmlađi iz dječjeg obdaništa. Tešanj. DJ Sekunda. Samo Sekunda. Možete li se malo samo odmaknuti, vraćati se ponovo? Još. Još, samo sekunda, još. Još. Evo ih, hajmo jedan aplauz. Još se odmaknite. Još. Lijevo, desno, pravo. Još se odmaknite. Ovako, sad ću ja dole sić pa ću vam pokazat gdje trebate stat, može? Pošto vam treba izgleda nacrtat. Evo ide, Alica će to sve da uradi. Alica, 3 sa 3. Tako. Malo im prostora samo. U redu, to je to. Oni su spremni. DJ, može. Ajmo, pratite ih. Ajmo, pratite ih malo, pratite, dajte malo podrške. Ha, the head, the heaven to the heaven.
veliki aplauz za članove Dječje gardaništa Tešanj. Polako, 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 to vam nije trebalo. Da vidimo jesu sva djeca živa ta mala. Jesu, jesu, a mikrofon prepuštam ženi. Kaže, neće žena da priča, nego ja dokle smo stigli. Odavno sam otišao. Jel to, ženo? Jeste! Nema veze. Kada krenemo sa muškim izvođačima, nikako da prestanemo. Da kada krenemo sa narodnom muzikom, nikako da prestanemo. Naš sedmi takmičar, učenik je osnovne škole Huso Hodžić. Ima 10 godina, hobi mu je pjevanje, a omiljeni pjevač Saša Matić. Predstavljamo vam Harisa Mulića koji će u nastavku izvesti pjesmu Odavno sam otišao. Harisi, aplauz, aplauz, aplauz. Kako pjeva. Stiže nam iz osnovne škole 1. mart Jelah i ima čak 8,5 godina. Hobio je pjevanje, a omiljena pjevačica Ivana Banfić. Lanija Dizdarević i pjesma Predaleko.
Ko ti je pravio tu kapicu? Stani! Odi vamo da te pitam malo. Ko ti je tu kapicu pravio? Ti. Jel bilo teško napraviti? Nešto vas ne čuju. Ko ti je kapicu pravio? Kupila. A kupila s kapicu. Ajmo još jedan veliki aplauz. Još jedna narodna pjesma je pred nama ovaj put. U goste nam stiže Adolf Gegaj. Ili vam Adnan Bašić, učenik je osnovne škole Gazi Ferhat Beg Jablanica, ima 11 godina. Hobi mu je odbojka, omiljeni pjevač Arif Konjević. Eto, začudo nije Adolf Gegaj. Dame i gospodo, Adnan Bašić i treba nam soba. Jel' tako? Prva se i prijavila na festival. Ima 9 godina i učenica je osnovne škole Abdul Vehab Ilhamija iz Kaloševića. Hobio je muzika, a omiljeni pjevač Din. Arijana Hakić i Nisu to kiše. Thank you.
Takmičar broj 11, njeno ime je Enisa Hadžalić. Učenica je osnovne škole Huso Hodžić, ima 12 godina. U slobodno vrijeme bavi se odbojkom, omiljena pjevačica joj je Vesna Pisarović. Večeras nastupa sa pjesmom Nije grijeh. Enisa Hadžalić. Učenica osnovne škole 1. mart, Jela, ima 9,5 godina. Hobi je pjevanje, a omiljena pjevačica Shakira. Njeno ime je Leila Žižo. Večeras će nastupiti sa pjesmom Za tebe stvorena. Idemo, jedan veliki aplauz, šta je to? Kada prođeš ljubavi, svojoj dođeš ona te zgodi.
Zamolit ću malo sam da se pomaknete Sabine, pošto nam u goste stiže jedna mlada curica. Ona će reći kako se zove. Neira. A Neira će nam večeras pjevati koju pjesmu? Taksi. Taksi. Ona ima samo 4,5 godine, zato malo bodrenja. Idemo, jedan aplauz. Neira, mikrofon je tvoj. Jel se Neira lijepo obukla? Jeste, za njeno odjevanje brineju se mama i tata. Još jedan aplauz. A za voditelje se pobrinula modna kuća Thin Line iz Tešnja. Ipak evo Džena će, samo malo, opet džentlmenski tako nastaviti. Sada ćemo vidjeti da li je broj 13 nesretan našem takmičaru. Večeras će nam otpjevati pjesmu, u stvari jednu tužnu pjesmicu koja nosi naziv Ružica si bila. Njegovo ime je Ismar Čaušević. Bila moja, ali nije za tebe.
Na dječji festival stiže nam i Din sa pjesmom Taksi u izvođenju učenika osnovne škole Huso Hodžić. On ima 12 godina. U slobodno vrijeme bavi se plivanjem, ili tako? Nije. Tako je, nije, nego košarkom. A kaže da najviše sluša Rizu Ružu i Željka Joksimovića. Din Taksi, odnosno Nedim Hasanić. Na ovom festivalu učešće su uzele i dvije sestre. Jedna nastupa upravo sada, a druga nešto kasnije. Prva je mlađa, ima 9 godina. Učenica je osnovne škole 1. mart Jela, a večeras će izvesti pjesmu Predaleko. Prva iz porodice Karahodžić, Alma. Thank you.
Hvala, Almi. Broj 16 nam stiže iz osnovne škole Huso Hođić. Večeras je odlučila otpjevati pjesmu Da sutra umrem. Ima 13 godina, hobio je pjevanje, a omiljena grupa i ti. Njeno ime je Safeta Šabanović. A sada i druga takmičarka iz porodice Karahođić. Za razliku od sestre, starija je, odnosno ima 11 godina. Također učenica je osnovne škole 1. mart Jela. U slobodno vrijeme bavi se košarkom i sluša grupu No Angels. Idemo, Elma! Ona
I na kraju ostalo je... Nema više osnovne škole Huso Hodžić. Još samo jedno. Naš posljednji takmičar ima 9 godina. Stiže nam iz osnovne škole Huso Hodžić. Hobi mu je pjevanje, a kada pjeva pokušava imitirati Indiru Vladić iz grupe Kolonija. Njegov ime je Šemso Halveđić, a večera će nam pjevati pjesmu Bila je lijepa, pa brat dragi lijepa. Za Šemsu, a sada vrijeme je da saznamo ko će to ući u finale žiriju posebne odaje. Mi se vidimo za nekih 10-15 minuta. Kakav taksi? DJ, izvoli. Ritmo ragatanga, vibrata.
gitari. I zalup i vrat. Wow, wow. Rubin je danas, pa makar iz inata. A sutra krenik i zalup i vrata. DJ, nešto pripremi, dobro. Samo 8 je u finalu, da znate. Malo jače, malo jače. Nešto nam se va ismar ode previše blizu, da nisi prošao možda. U redu, idemo sa našim prvim finalistom, Jeno. Večeras pjevao je pjesmu Taksi, a zove se Nedim Hasanić. Nedim Hasanić! Kako se osjećaš ti, Nedime? Kako se osjećaš? Dobro. Jesi nadao da ćeš proći? Jesam. Naravno da jeste, svi su se nadali. Idemo dalje, muzika. U redu, naš drugi finalista pjevao je pjesmu Ružica si bila. Ismar Čaušević! Ostin dok se budi, volim tvoje duše kad ti okrenu poljucima. Ismare, Ismare, pokvari mi mikrofon. Odličemo ti od nagrade, samo malo Ismare. Stani, stani, Nedime, na binu. U lijevi čošak, Ismare, se ti nadao? Jesam. Normalno, normalno, si joj nadao, svi se nadamo. Čak i Jena prolazi u finale. Idemo dalje, muzika. Samo je jedna ljubav za uvijek, da je do kraja. Treći finalist. Je. Arijana Hakići, nisu to kiše. Nisu to kiše, Arijana Hakić. Da vidimo gdje Arijana, nema je, ošla kući izgleda. Arijana. Arijana. Mehmede, ima Mehmeda slučajno tu u blizu. Nema Mehmede, Arijana. Arijana. Nema Arijane, otišla je kaj kući spavat. Nema veze, sutra ćemo joj prenijeti. Broj četiri, broj četiri. Aj, pa ljudi moji, zamislite vi da na ovaj festival dođu dvije sestre iz porodice Karahođić i prođu možda oba dvije ili možda samo jedna. Karahođić, Seke, da vidimo. Jesu Seke. Seke na binu malo. Ovo je Elma. A ovo je Alma. Alma, da li bi ti voljela da tvoja Seka pobjedi? Između Seke i sebe, koga bi zabrala? Zabrala bi sebe, da vidimo šta kaže starija sestra. Zabrala bi sebe. I ona bi zabrala sebe. Znači, konkurencija u familiji, obitelji ili vam porodici. Ipak, u finalno veče ide samo jedna. A ona se zove... zadnja tri slova su L, M i A. A prvo slovo je E, Elma Karođi! Za tebe stvorena. Idemo dalje,
šta ćete, takav je život. Muzika, muzika. Broj šest. Broj šest. Melisa Muminović, više nisam tvoja. Više nisam tvoja. Jesi se ti nadala pobjedi? Znači, ovo je za tebe iznenađenje. Yes. Planiraš li pobijeti na finalnoj večeri? Nema pojma, u redu, nije baš pripremljena. Idemo dalje, muzika. Još čini mi se dva finalista, ali tako. Kaže Džena, tri, na dobro. Da vidimo dok smo stigli. Žižo, Lejla, za tebe stvorena. Evi, ona je se nadala, jel tako, pobjedi. Ni ona se nije nadala, niko se nije nadao, ali šta ćeš, jel ti krivo? A normalno da ti nije krivo, ne bi ni meni bilo krivo. Nastupiti još jednom, idemo, muzika. Što će nam drugi govoriti, kad dobro je, samo tvoja. Idemo, Jeno, da vidimo ko je sljedeći. Samo tvoja i ničija, samo tvoja, vatrena nezasitna. Ali Bežnić kaže, prvi poljubac. A on se zove Adel Žanić. Adele, jesi sumnjao da nećeš proći? Normalno da nisi, nisi sumnjao. A ipak si prošao, znači, svi se mi vidimo za punih 14 dana, a na kraju ostala je još samo jedna, a tamo već neke plaču. A ne plačite, još dvije. Dvije. Kažu dvije. Kako dvije, kako jedna, kad je stvarno dvije. U redu, idemo dalje. Kako mene samo tužno gleda. Da je slađe zaspati, Alma Ruštić. Opa! Alma, ajmo da vidimo, da čujemo i tvoje utiske. Šta, da čujemo tvoje utiske, se nadala da ćeš proći. Ma glasnije, šta se stidiš? A nije se ni ona, moram ja za nju pričati, u redu. I posljednji finalista. La muzika. Saznat ćemo ko je sljedećeg utorka. Žao mi je svima onima koji nisu prošli, ovo su naši finalisti. Sljedeće, drugo po redu, polfinalno večer je sljedećeg utorka. Opet ovdje, opet u 21 sat. Samo što ćemo gledati neke druge pjevače, ovi su se plasirali, hvala vam lijepo, dođite opet i čau.